Naši sugrađani Belis Pojatić i Ale Mletić kažu, decenijama smo se obraćali svima za koje smo smatrali da mogu riješiti naš višedecenijski problem. Ostala nam je još televizija da javnost vidi naš i problem naših komšija. Njihove kuće su par metara od Breznice i nekada je bila privilegija živjeti pored rijeke. Posljednjih decenija za žitelju uz Breznicu pored Kamenog mosta to je pakao. U Breznicu se direktno uliva kanalizacija iz koje se širi neprijatan miris. U ovim vrelim danima ne mogu otvoriti prozore, a uživanje u bašti je nemoguće. A inače živim ovdje sa ženom i dvoje male djece. Trenutno sam i poslao za Srbiju. Ne može biti prozori zatvoreni, smrdi, ne znam šta da radim. Rekli ste da je ovo višedecenijski problem, da. Jer niko do sada nije mogao da ga riješi. Pa ni ne znam, svi su rekli to je malo, to je zeznuto, ne mogu da se spoje sa ovom dolje ovom fabrikom za zapričavanje ove fekalije. Da je ta fabrika dolje ima nedostatak, ti fekalija ne može da radi. Ja ne znam šta je u pitanju. Ovo je baš ruglo pljevalja. U centru grada se nalazi ovaj znak. Kogod prolazi vuda, prestane da diše, dok ne prođe ovu ulicu. Zadnjih 60 godina, znači tu je konstantno ovako bilo, s tim što je u posljednje vrijeme pojačano, vjerovatno su na taj neki postojeći prirodni izvor vode priključene mnoge kanalizacione mreže. Pogotovo sumnjamo da je neka velika praona priključena ili medicinskog centra, ili vojna praona, ili od mljekare koja se nalazi na Balkrenjačama, jer po pola sata ovdje teče deterđent. Potpuno zabijeli čitav ovaj tok. Kad je još manji vodovod, ovaj tok je veći od same Breznice. Zadnje što sam se obratio je republički inspektor, čije je sjedište u Pljevljima. Ja sam prije jednom 20 dana podnio i njemu, pošto je novo došao, podnio sam mu sve ovo i on je rekao da će pokušati da riješi problem i da će se nama obratiti, nije se do sada obratio. Prije toga je dolazio potpredsjednik opštine Mervan Avdović, koji se zauzeo bio jedno vrijeme i rekao mi na tragu sam da riješim, međutim i to je prošlo. Kontaktirali smo i Sekretarija za stambeno-komunalne poslove, saobraćaj i vode. Rekli su nam da znaju za ovaj problem i da su aktivnosti deo vodovoda u toku na rješavanju problema. Smatraju da iz pravca Kupusišta i Gagovića imanja negdje se miješaju atmosferska i fekalna kanalizacija, pa će raditi na razdvajanju ove dvije kanalizacije. O slučaju je upoznata i inspektorka za vode.